Srednjoči plan opštine Raška za period od 2023. do 2025. godine jeste planski dokument koji se u pravnom i metodološkom smislu oslanja, tako reći, na plan razvoja opštine Raška koji je usvojen krajem marta 2023. godine i prvenstveno se i kroz projekte, programe i aktivnosti, da kažemo, oslanja, to jest povlači programe i projekte iz plana razvoja opštine Raška. Srednjoročni plan se sastoji iz više različitih celina, prvenstveno od projekata i programa koji su suštinski deo srednjoročnog plana na trogodišnjem nivou i s druge strane iz opisa nadležnosti, osnovnih funkcija, organizacione strukture i drugih bitnih stvari koje tiču funkcionisanja opštinske uprave Raška i uopšte opština Raška kao jedinice lokalne samouprave. Donošenje i usvajanje srednjoročnog plana jeste obaveza svake jedinice lokalne samouprave u Republici Srbiji, a prema zakonu o planskom sistemu, odnosno prema članu 26. Posebno bih naglasio da se srednjoročni plan, kada se odnosi, odnosno kada se govori o projektima i programima, prvenstveno odnosi na zaštitu životne sredine i komunalnu infrastrukturu, zatim na oblast ekonomskog razvoja i naravno na oblasti društvenog razvoja. Znači, u srednjoročni plan sadrži projekte koje se odnose na upravljanje otpadnim vodama, na pitanje voda uopšte, zatim se odnosi na pitanje pružanja zdravstvenih i socijalnih usluga, na kreiranje određenih programa podrške za preduzetnike i slično.